Više ekoloških i građanskih pokreta, grupa građana i udruženja i ove subote organizovalo je proteste i blokiralo saobraćajnice i mostove širom Srbije. U odnosu na prethodnu subotu protesti su ovaj put trajali duže. Protesti se održavaju zbog donošenja zakona o eksproprijaciji i referenduma i narodnoj inicijativi, a traži se i da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ne potpiše izmene zakona o eksproprijaciji. Građani su protestovali na više od 50 lokacija u zemlji. Građani Lazarevca, kojih je bilo u većem broju nego prošle subote, protestovali su i blokirali Ibarsku magistralu kod jezera Očaga, a prema određenim procenama protestu je prisustvovalo oko 500 ljudi. Blokada ove deonice je trajala sat vremena, a okupljeni građani su propuštali vozila hitne pomoći. Građani Lazarevca su nosili zastave Srbije i transparente protiv dolaska kompanije Rio Tinto u našu zemlju. Protesti u Lazarevcu su bili mirni i bez incidenata.